završio večerašnje predavanje jednim događajem iz života unuka, je praunuka poslanika alejhi selam, a unuka Ali radijallahu anhu, čovjeka koji je poznat u istoriji kao Zeinul Abidin, čovjeka koji je imao robkinju. To doba su ljudi, to bi takav sistem bio. Imao robkinju koja je slušala ga u kući. Došli mu gosti i ona je bila dužna da napravi večeru i da iznese večeru. Dok je iznosila večeru, spotakla se. I sve prosula. U to doba ne možeš, nemaš alternativi, gdje ćeš? Nema restorana, nema ničega. I njega je to strašno pogodilo jer su gosti tu sjedili i čekali večeru. I ona je vidjela ga on ljut strašno, na licu. Ali znala je da je veliki vjernik. I kaže ona njemu, kad je sam vidjela da je ljut, kaže mu dio ajeta u suri Ali Imran 134. ajetu. Gdje Allah kaže وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْضَ govoreći o svojstvima ljudi koji su od dženetlijama. Svojstvima dženetlija, Allah kaže to su oni koji udjeljuju onaj kada imaju i kada su oskudno. Kaže, i to su oni, kaže, koji srdžbu svoju ukrote. Srdžbu svoju ukrote. Kada ona vidjela koliko je ljut, ona njemu kaže وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْضَ ukroti svoju srdžbu. Ti si vjernik, Allah opisuje pravi vjernike da ukrote svoju srdžbu. Ja sam pogriješila, to nije ništa bilo. Kaže on njoj, nisam ljut. Kaže ona njemu, nastavak ajeta ide. وَلَعَافِينَ عَنِ النَّاسِ i oni koji opraštaju ljudima. Žena pametna bila. Kaže on, kaže, oprostio sam ti. Pazi, jedno je da ti nisi ljut, a drugo je da oprostiš. Mi često nekad kažem, mogu reći, nije problem, a sam i dalje nisam halalio. On joj kaže, halalio sam ti. Kaže ona, kaže, kaj ajta, Wallahu yuhibbul muhsinin, a Allah voli dobročinitelje, kaže joj, idi ti si slobodna. Pazite, dio ajta srdžbu zaustavi, promijeni ponašanje. Da li bi se to dogodilo danas kod nas da nama neko tako nešto citira i onaj da nam kaže da to da danas čovjek kaže 10 ajeta, 15 hadisa, 20 izreka ashaba, ništa ne reagira, isto mrtvac. Ništa ne osjeća. To je naše stanje. Mi moramo raditi na sebi. Moramo raditi na sebi, a posebno raditi na našem međusobnom odnosu. Na našem razumijevanju drugih, iznalaženju opravdanja. Nekada osjećam da postoji neka mržnja među samim muslimanima koji su u džami, da se ne mogu podnijeti, ima ih 10. Osjeća se da je neki animozitet među njima. Treba to prevazići, treba to liješiti, treba čovjeka posalamiti, zagrliti, izljubiti i sa njim uspostaviti lijepu komunikaciju.